Opština Prijepolje još uvek nije odlučila kako će raspodeliti 9 miliona dinara za informisanje. Nema zainteresovanih za izgradnju parka i izletišta na Ravnama. U jeku sezone kupine proverili smo kako protiče berba u domaćinstvu Pejovića u Sedobru. Fudbaleri Jasena i Polimlja ovog vikenda počinju takmičenje u zapadno-moravskoj zoni. Za vikend sunčano i toplo vreme, maksimalna dnevna temperatura do 28 stepeni. Ovo su vesti televizije Forum, ja sam Aleksandar Minić. Opština Prijepolje opredelila je 9 miliona dinara za sufinansiranje medijskih projekata u ovoj godini, 2 miliona više nego prošle godine. Do kraja godine ostalo je nešto više od 4 meseca, a koji mediji i za šta će trošiti opredeljeni novac nije poznato, jer rezultata konkursa raspisanog polovinom juna još uvek nema. U konkursu za sufinansiranje projekata iz oblasti javnog informisanja naznačeno je da rešenje o raspodeli sredstava donosi predsjednik opštine 90 dana nakon raspisivanja konkursa, odnosno ostalo je prostora još mesec dana da se odluči kome će sredstva biti dodeljena. Aktivnosti na projektima trebalo bi da budu usmerene na proizvodnju medijskih sadržaja kojima se na istinit, nepristrasan i pravovremen način javnost informiše o radu lokalne samouprave, na podizanje kvaliteta informisanja osoba sa invaliditetom i pripadnika manjinskih grupa, promovisanje turističkih i privrednih potencijala opštine, zaštita dece i mladih, razvoj nauke, sporta. I dok se čeka rešenje o raspodeli sredstava za informisanje u ovoj godini, podsjetimo se kako je to izgledalo prošle godine. Od 7 miliona dinara raspodeljenih na javnom pozivu za sufinansiranje medijskih projekata u opštini Prijepolje u 2018. godini, prijepoljski mediji dobili su ukupno 900.000 dinara, dok je 6 miliona 100.000 dinara podeljeno medijima iz Priboja, Novog Pazara, Beograda i Užica. Rezultati konkursa objavljeni su 15. oktobra, što znači da su mediji imali 2,5 meseca da realizuju svoje projekte. Međutim, u revidiranim budžetima odobrenih projekata koje je Televizija Forum dobila na osnovu zahteva za dostupnost informacija od javnog značaja, broj meseci premašuje vremenski period od 2,5 meseca. Takav je slučaj kod dva medija koja su dobila najviše sredstava, Informativnog centra Priboj i Sandžak televizije iz Novog Pazara. Najviše novca iz budžeta opštine Prijepolje dobio je Informativni centar Priboj, 2 miliona 900.000 dinara za projekat Hronika Prijepolja. Od medijskih sadržaja finansiralo se 30 TV emisija, što je opština Prijepolje platila 614.000 dinara. Sa blizu 2 miliona 300.000 dinara finansirane su zarade zaposlenih, pa je tako glavnom i odgovornom uredniku, producentu, koordinatoru projekta za 3 meseca isplaćeno na ime zarada po oko 200.000 dinara. Zbunjujući je podatak da u predloženom budžetu Informativnog centra Priboj stoji da se zarade isplaćuju za 3 meseca, iako je rešenje o dodeli sredstava objavljeno 15. oktobra, 2,5 meseca pre završetka kalendarske godine i roka za završetak aktivnosti. Druga po visini dobijenih sredstava bila je Sandžak televizija iz Novog Pazara, koja je opština Prijepolje za projekat Prijepoljska hronika 2 dodelila 2 miliona 100.000 dinara. Projektom su predvidjeli realizaciju 32 medijska sadržaja, 16 TV priloga i 16 emisija. Za razliku od Informativnog centra Priboj, koji je veći deo sredstava planirao za zarade zaposlenih, Sandžak televizija je skoro sav novac raspodelila na operativne troškove. Tako joj je na ime putnih troškova opština Prijepolje dala 480.000 dinara, za iznajmljivanje dodatne opreme 640.000 dinara, iznajmljivanje automobila 240.000 dinara, usluge konsultinga 100.000, postprodukciju 288.000 dinara. U njihovom revidiranom budžetu troškovi su predviđeni za 4 meseca, što također nije u skladu sa uslovima konkursa za sufinansiranje projekata iz oblasti javnog informisanja. Kada se vreme i novac isprepliću, sve postaje relativno, pa ono što je napisano kao pravilo može i da se ne ispoštuje. A sufinansiranje medijskih sadržaja iz budžeta lokalnih samouprava trebalo bi da ima samo jedan interes, da javnost bude objektivno i pravovremeno informisana. Obustavljen je postupak javne nabavke za prvu fazu izgradnje parka i izletišta na Ravnama u Prijepolju, jer nije bilo zainteresovanih ponuđača.
Nova javna nabavka biće raspisana za nekoliko dana, kažu iz turističke organizacije regije Zapadna Srbija. Javna nabavka za izgradnju parka i izletišta na Ravnama raspisana je 24. jula, a rok za podnošenje ponuda bio je 5. avgust. Do naznačenog roka nije pristigla ni jedna ponuda, pa će postupak javne nabavke biti ponovljen za nekoliko dana. Uređenje izletišta na Ravnama deo je projekta Unapređenje turističke infrastrukture u regiji Zapadna Srbija, koji sprovodi turistička organizacija regije Zapadna Srbija, a finansira Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija. Neuspela javna nabavka neće uticati na dinamiku sprovođenja projekta, rekao nam je direktor turističke organizacije regije Zapadna Srbija Miroslav Rađan, kao i da će izletište na Ravnama biti uređeno do maja naredne godine, kako je i planirano. Na lokaciji se planira izgradnja drvenih pečurki, nadstrešnica kao i roštilja koji će se nalaziti u neposrednoj blizini pečurki. U centralnom delu parka nalaziće se dečije igralište sa mobilijarom. U uglu parka planirana je izgradnja letnje pozornice sa mini tribinama koja će biti multifunkcionalna. U drugom delu parka planiran je prostor za kampovanje. Sredstva namenjena za prvu fazu radova iznose 1.900.000 dinara, a ukupna vrednost projekta je blizu 5 miliona dinara. Prijepoljski kraj pogodan je za uzgoj svih jagodastih vrsta voća. Iako je prethodnih godina malina preuzela primat u proizvodnji i broju zasada, sve je više poljoprivrednih proizvođača koji gaje kupinu. Ovogodišnji dobar rod prati i dobra otkupna cena od 70 dinara po kilogramu, a u jeku sezone proverili smo kako protiče berba u domaćinstvu Pejovića u Sedobru. Naš domaćin Bojan Pejović pre tri godine je podigao zasad organske kupine sorte Triple Crown, odnosno trostruka kruna, koja se, kako kaže, pokazala kao veoma otporna i rodna. Parcela se nalazi na 20 ari, trenutno je zasađeno oko 600 komada kupina, treća godina je branja, znači trebalo bi da bude sad puni rod. Sa prve dve godine, znači koliko radimo, uspjeli smo da samo troškove koje smo, znači, imali da pokrijemo sa tim rodom. Sad se nadamo nekom dobrom rodu i vidjet ćemo kako će to biti. Uglavnom obrađujemo, znači, ja, otac i majka, supruga i dvoje dece naše, pa ponekad priteknu i komšiju pomoć i tako postižemo uglavnom sve. Gazdinstvo se vodi na oca, inače moram da napomenem da je ovo celokupno imanje ovde, znači imamo 6 hektara zemlje, to je prvenstveno imanje moje babe, inače ona je moje majke majka, ona, znači, ima samo nju, ali opet bogata, ima 8 praunučića. Svega. Znači, ona nam je postrekač svega ovoga. Evo mu imanje i vidi kako je. Sve ima. I šta je postigao? Plat. A jes mu i babo radnik. Morao je biti i on malo. Svi i sna, i šćeri, sve to dobro. I baba je rad koliko odo gore da kažem da sam pobedila. Dosta truda i rada uloženo je u podizanje i održavanje zasada, počev od sadnica, sistema za navodnjavanje, opreme za obrađivanje i prihranu kupine. Od svega je, kažu, najvažnije da se vide rezultati tog truda i da se posadi koliko može da se postigne. Volela bi da ovo bude ovako, da držimo, a onako bi opet krenuo dalje, ja bi bila uz njega, ali ovo ovoliko raditi dovoljno, jer svi rade, samo malo da prošije, eto, da imaju, da dopune, što ne može plata, a znamo plate, ali ajte. To što radim nikad mi nije teško, kad pomislim samo da su mi oni svi zdravi, živi, uspešni, nemam šta da poželim, samo da bude ovako i hvala Bogu, na daru. Uzgoj organske kupine zahteva više posvećenosti, prihranu organskim đubrivom i manje tretiranje zaštitnim preparatima. Rod je neizvesniji, ali otkupna cena veća za 30% u odnosu na konvencionalnu. Kupina, znači, prvenstveno mora da ima neke uslove, znači ne podnosi velike žege sunce. Ovi prethodni dani koji su protekli sa velikim temperaturama napravili su popriličnu štetu, ali nadamo se sad da će u ovo dogledno vreme stabilizovati se vreme i da će biti kvalitetni rod. Neophodna bi nam bila mreža, ako bi misli sistem, znači, zaštite od grada i od sagorevanja od sunca.
to bi nam još bilo neophodno, ali razmislit ćemo da za dalje kakva bude cena kupine i vidjet ćemo šta ćemo raditi. Za sad smo zadovoljni sa saradnjom S-Commerce, uglavnom imamo njihovu stručnu pomoć, prvenstveno od Mikote Tomaševića i Elzana Mehonjića. Tako sarađujemo sa njima i trudimo se i mi da bude što bolji kvalitet kupine koju uberemo da predamo. Budućnost i perspektivu u gajenju kupine naš sagovornik vidi u umerenom ulaganju, praćenju potreba tržišta, ali i sopstvenih mogućnosti i za sada kao dodatnom poslu i prihodu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Prijepolju u saradnji sa Poreskom policijom Odsek Užice podneli su krivičnu prijavu protiv 36-godišnjeg muškarca iz Prijepolja zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo poreska utaja. Sumnja se da je on kao odgovorno lice firme koja se bavi transportom od januara 2017. do jula 2018. godine falsifikovao račune za gorivo kako bi ih prikazao kao trošak firme i na taj način ostvario pravo na poreske olakšice. Na ovaj način je, kako se sumnja, oštetio budžet Republike Srbije za oko 2 miliona 820 hiljada dinara. Visoka tehnička mašinska škola strukovnih studija iz Trstenika u saradnji sa opštinom Priboj i ove godine nudi besplatnu školarinu za sve studente koji izaberu da svoje obrazovanje nastave u izdvojenoj jedinici ove visokoškolske ustanove u Priboju. Na osnovu dogovora opštine Priboj i Visoke tehničke mašinske škole strukovnih studija iz Trstenika, čija je izdvojena jedinica počela sa radom u Priboju prošle godine, upis studenata nove generacije za školsku 2019-2020. Godinu biće besplatan. Kandidati za upis mogu konkurisati na tri studijska programa: proizvodno mašinstvo, drumski saobraćaj i informacione tehnologije. Svi studenti koji steknu uslov za upis druge godine biće upisani bez nadoknade u drugu godinu. Konkurs za drugi upisni rok biće raspisan u ponedeljak 19. avgusta i trajaće do 4. septembra, dok je polaganje prijemnog 7. septembra. U subotu startuje takmičenje u Zapadno-Moravskoj zoni, u kojoj će se ove sezone takmičiti dva kluba iz naše opštine. Polimlje je prošlu sezonu završilo na 7. mestu, a Brodarevski Jasen se osvajanjem Zlatiborske okružne lige plasirao u zonu. Fudbaleri Polimlja prvenstvo u Zapadno-Moravskoj zoni počinju u nedelju, kada će na stadionu u Hašibegovića polju dočekati Crnokosu iz Kosjerića, koja je pravo igranja u Zapadno-Moravskoj zoni izborila kao drugoplasirana ekipa Zlatiborske okružne lige. Prijepoljski fudbaleri prošlu sezonu su završili na 7. mestu sa skorom od 9 pobjeda, 10 poraza i 5 nerešenih rezultata. Utakmica se igra u nedelju 18. avgusta sa početkom u 17 sati. Nakon 12 godina fudbalski klub Jasen će u subotu odigrati utakmicu zonskog ranga takmičenja. U prvom kolu Zapadno-Moravske zone fudbaleri iz Brodareva gostuju ekipi Sloge iz Bajine Bašte, jednom od pretendenata za ulazak u viši rang takmičenja, koji su u prošloj sezoni zauzeli 6. mesto. Brodarev se očekuje veoma težak raspored jer u prvih 6 kola čak 4 puta gostuju, a gradski derbi između Jasena i Polimlja prijepoljska publika će videti u 13. kolu, koje je na programu 10. novembra na stadionu Rosulje. Zapadno-Moravska zona ove godine broji 16 klubova, a među njima su i dva kluba iz Komšiluka, Zlatar iz Nove Varoši i Pribojski FAP, koji će odigrati derbi već u prvom kolu. Od 1. do 31. avgusta u S-Commerce marketima Volim dobro u ljudima višnja kašasti voćni nektar 750 ml 199, Šipurak džem organski 400 g 459, Megle jogurt 1 kg 99. Za vikend nas očekuje pretežno sunčano i toplo vreme. Jutra će biti hladna sa temperaturama oko 11 stepeni, dok maksimalne dnevne temperature neće prelaziti 28. podeok Celzijusove skale. Podaci su Republičkog hidrometeorološkog zavoda.
Prema izgledima vremena za narednih 7 dana, do četvrtka će biti sunčano i veoma toplo, sa temperaturama oko 30 stepeni, dok nas u petak očekuje osveženje sa pljuskovima i grmljavinom. Sledi podsjećanje na najvažnije događaje koji su obeležili dan za nama. Opština Prijepolje još uvek nije odlučila kako će raspodeliti 9 miliona dinara za informisanje. Nema zainteresovanih za izgradnju parka i izletišta na Ravnama. U jeku sezone kupine proverili smo kako protiče berba u domaćinstvu Pejovića u Sedobru. Fudbaleri Jasena i Polimlja ovog vikenda počinju takmičenje u zapadno-moravskoj zoni. Za vikend sunčano i toplo vreme, maksimalna dnevna temperatura do 28 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, bilo je to sve što smo vam pripremili za ovo izdanje emisije Vesti. Ostanite uz program televizije Forum. Prijatan vikend!